Odbornici Nove Srbije smatraju da budžet nije razvojen i da je ovim rebalansom oko 300 miliona dinara više sredstava izdvojeno za potrošnju nego što je to bilo ranije. U ovoj opozicionoj stranci su primetili da je nivo prihoda od poreza na zarade ostao isti i da je to pokazatelj da nema otvaranja novih radnih mesta. Nema ništa ni od ambulante u Ljubiću, nema ništa ni od 15 miliona manje na poziciji vodosnabdevanja, mnoga sela ona što su žela dobije kvalitetnu vodu i neće dobiti, tako da što se tiče ovog rebalansa budžeta, Nova Srbija sigurno neće biti za, a odlučit ćemo da li ćemo biti uzdržani ili protiv iz razloga što mislimo da je ipak kratak period od 3 mjeseca da ljudi pokažu, mi smo ipak korektna politička organizacija koja želi da da šansu i posle 3 mjeseca je malo o tome pričati, ali sigurno nećemo biti za ovakav rebalans budžeta. U grupi građana za napredni Čačak nemaju zamerke na predloženi rebalans, dok u Dverima navode da su se obistinile njihove sumnje da je budžet projektovan za ovu godinu spisak želja pred izbore. Pošto se rebalansa budžeta tiče, tu nema nekih bitnih stvari koje bi uticale na odluku našu o glasanju i podršci na tu temu. To se vidi i dosadašnjim izvršenjem budžeta, a i rebalansom budžeta gde se povlače sve kapitalne investicije. Apsolutno nijedna kapitalna investicija koja je najavljena posle ovog rebalansa budžeta neće ostati u Čačku. Ni dom zdravlja u Ljubiću. Znači, jedno od svih mesne zajednice procenat izvršenja je nekih 16-17%. Zaštita životne sredine 18% izvršenje u prvih 9 meseci. Predstavnici vladajuće većine podsećaju da je suština ovog rebalansa vraćanje novca roditeljima koji su preplatili cenu boravka dece u vrtićima, za što je izdvojeno dodatnih 32,5 miliona dinara. Odgovarajući na kritike opozicije, predsednik Skupštine Igor Trifunović navodi i druge razloge za preraspodelu novca iz gradske kase. Ideja je bila da na pozicijama ne držimo novac za neke projekte za koje smo mi procenili da neće moći da se realizuju u toku ove godine. Iskreno, javne nabavke nisu raspisane za neke projekte i mislim da je bilo suludo držati novac na pozicijama i za dom zdravlja u Ljubiću. Novac smo preraspodelili, znate i sami izmena akcionog plana za zapošljavanje. Opredeljeno 9,1 milion za nova 43 radna mesta za naše sugrađane. Prema rečima Trifunovića, građani neće biti uskraćeni za realizaciju kapitalnih investicija. Raspisali smo javnu nabavku za dom vojske i ući ćemo u realizaciju tog projekta. To je realno da se uradi do kraja ove godine, a kažem za sljedeću godinu neće građani naši biti uskraćeni ni za realizaciju i izgradnju doma zdravlja u Ljubiću i za ostale projekte koji su morali ovim rebalansom da budu uskraćeni. Važan razlog rebalansa budžeta jeste, navodi Trifunović, i usklađivanje statusa gradskih javnih i javnokomunalnih preduzeća sa izmenama Zakona o javnim preduzećima. Komunalne usluge koje su javne preduzeće obavljale, a koja su se fakturisala preko Graca, morali smo da aneksiramo ugovore, da obezbedimo novac do kraja godine, da komunalnim preduzećima taj novac prebacimo, zato što od 1. decembra Gradac će postati direktni korisnik budžetskih sredstava i to su osnove za rebalans. Ovim rebalansom predviđeno je, osim ostalo, i dodatnih 2 miliona dinara Centru za socijalni rad za ugrožene građane, kao i sredstva za razvoj školskog sporta od 750 hiljada dinara. Ukupan iznos sredstava u budžetu grada utvrđen je u iznosu od 3 milijarde 678 miliona dinara.